Prilikom potpisivanja ugovora o ustupanju zemljišta u javnoj svojini između grada Požarevca, kojim grad ustupa zemljište mešovitoj firmi Bambi Success zbog izgradnje fabričke hale za preradu i proizvodnju kafe, zamenik gradonačelnika Požarevca Saša Pavlović predstavio je medijima neke od mera koje je grad preduzeo, kao i niz investicija koje je lokalna samouprava sprovela po pitanju pokretanja privrede na teritoriji grada Požarevca, kao i na uređenju neophodne infrastrukture u industrijskoj zoni grada. U prethodnom periodu smo prateći politiku Vlade Republike Srbije i politiku, znači, predsednika Srbije Aleksandra Vučića, dosta toga uradili kada je u pitanju pokretanje privrede na teritoriji grada Požarevca. Pored ovog objekta, znate sami da smo imali prvu veliku investiciju, to je izgradnja retail parka Stop Shop, koji je uskoro, ulazi u drugu svoju fazu, u pitanju će biti otvaranje Lidla. Ono što znamo, otprilike će otvaranje biti 11. juna, znači tu imamo dodatno zaposlenje radnika na ono što smo do sada imali. Znajući dobro poslovanje kompanije Stop Shop, oni su veoma zainteresovani za proširenje, te lokacije. Ono što takođe trebamo napomenuti jeste i kinesko-belgijska kompanija koja se bavi reciklažom plastike, koja je smeštena na teritoriji stare šećerane. Evo, polako i ta investicija se isplaćuje, pored toga što ubiramo prihode od zakupa tog poslovnog i proizvodnog prostora. Ta kompanija trenutno zapošljava jedan određeni broj ljudi, naravno sa proširenjem proizvodnje očekujemo i dodatno zapošljavanje. Ono što želim ovde da najavim jeste i još jedan domaći investitor na teritoriji našeg grada Požarevca. Pitanje je kompanija AVL Communications, vi ste me pre par dana pitali o toj kompaniji, ona trenutno zapošljava nekih 40 radnika sa tendencijom da u radu u dve smene, sutra dan radi 120 radnika, u pitanju je proizvodni pogon namenjen za proizvodnju konditorskih proizvoda na lokaciji ulice 27. aprila. Pored toga, znači, grad Požarevac je u prethodnom periodu uradio dosta toga na proširenju komunalne infrastrukture. Ono što je jako bitno za novu industrijsku zonu i za industrijsku zonu jeste da je izgrađena gasna mreža i stvoren jedan od prvih preduslova za privlačenje investitora. Jer svaki investitor koji dođe i koji se zainteresuje za neku lokaciju, prvo je ono što traži jeste gas. Ono što mogu u budućnosti da najavim je takođe izgradnja nove trafostanice Požarevac 2, 110, 35, 10 kV, koja će, pored uvođenja stabilnijeg snabdevanja električnom energijom u našem gradu, dovesti do toga da povećavamo konzum snage koje sutradan može da se crpi iz te trafostanice, tako da ne samo da ćemo rešiti i lokalni problem našeg stanovništva u vezi stabilnog snabdevanja, imat ćemo, da kažemo, i novi kapacitet za otvaranje novih pogona. Dosta toga je urađeno i u pogledu stvaranja povoljnog poslovnog okruženja. Podsjetit ću vas da je grad Požarevac između ostalih dobio i nagradu Brand Leader, odnosno BFC SFE sertifikat. Takođe, ono što smo uradili u prethodnom periodu, imali smo i akciju Privreda bez granica, gde smo obilazili naše male privrednike, slušali njihove sugestije i ciljeve i na osnovu toga gradili naš lokalni akcioni plan kako bismo im izlazili u susret. Takođe, u našem budžetu postoje određena sredstva kojim subvencionišemo, malu privredu, i tu smo imali dobre rezultate. Imali smo niz subvencija koje su, naravno, dovele do novog zapošljavanja. Ovom prilikom bi još jednom pohvalio mere Vlade Republike Srbije, rad predsednika Aleksandra Vučića na ostvarenju, povoljnih uslova za privlačenje svih investicija koje se polako, gledaju i na našem lokalnom nivou. Takođe bih pohvalio i radnike uprave, načelnika gradske uprave, jer su veoma brzo, u jednom efikasnom radu doveli da dođe do današnjeg dana.